Na kantonalnom takmičenju mašinskih tehničkih škola tuzlanski učenici su ostvarili veliki uspjeh. Takmičili su se u okviru stručnog zvanja mašinski tehničar operator za CNC mašine i to iz obrade struganjem te obrade glodanjem na CNC mašinama. Učenici su se takmičili i iz kompjuterskog crtanja 2D i kompjuterskog modeliranja 3D. Mentori učenicima su profesori mašinske grupe predmeta Emir Teskeređić i Amir Hajder Hođić. Radi se u stvari o crtanju pomoću računara. Jedna oblast, a druga oblast je korištenje CAM sistema u nastavi, odnosno to su bile CNC mašine. Iz kategorije crtanja 2D i modeliranja 3D naši su učenici zauzeli i pokazali visok nivo znanja i zauzeli su prva mjesta, dok su iz oblasti CNC mašina zauzeli smo dva druga mjesta, što je također po mene odličan uspjeh. Ovaj smjer mašinski tehničar operator za CNC mašine je jako traži na tržištu. Znači, taj smjer je veoma interesantan za učenike, znači sa dva aspekta. Jedan aspekt je znači da može nastaviti da radi u svojoj struci, znači može da radi u bilo kojoj firmi, u TK koje imaju te mašine, a može da nastavi školovanje, znači na recimo na mašinskom fakultetu ili bilo kojem drugom fakultetu tehničke struke. Prva mjesta su zauzeli učenik drugog razreda Omar Karabegović iz kompjuterskog crtanja 2D i Kristijan Divković, učenik četvrtog razreda iz kompjuterskog modeliranja 3D. Meni je možda malo bilo lakše, pošto sam ja i prije i crtao i pošto kod oca u firmi sam isto radio dosta, pa sam i tu imao kao malo prakse. Nije bilo toliko teško, ali trebalo dosta vježbanja. Planirao sam fakultet možda u Tuzli ili u Sarajevu. Konkurencija, mogu vam reći, ona bila je jako dobra. Svojim našim zanimanjima i konkretno mašinskim zanimanjem uvijek možete naći ovaj posao. Također i tokom ove pandemije može se i online raditi uvijek. Ermin Bratanović, učenik četvrtog razreda, je osvojio drugo mjesto u obradi glodanjem na CNC mašinama. To mi je iznenadno došlo, nisam ja znao šta da se upiše. Meni drug proučio da se upišem CNC programe, CNC programiranje. Ja sam istražio, malo vidio sam da je plaća dobra, da se mnogo traži CNC operatera u ovim vremenima. A CNC mašine su mašine koje se rade, koje se kreću pomoću operatera da piše program i da crta. Značaj učenja softverskih paketa kojima se učenici posvete kroz mašinsku školu je veliki, jer nakon završetka srednjoškolskog obrazovanja učenici imaju sve kompetencije neophodne za IT sektor u mašinskoj struci.